Proširenje dela Temerinskog puta i kompletiranje ove saobraćajnice omogućava lakše i bezbednije odvijanje saobraćaja i brže uključivanje velikog broja vozila na autoput, poručeno je na današnjoj konferenciji za medije na kružnoj raskrsnici kod Temerinskog puta. Rešeno je jedno saobraćajno čvorište, odnosno jedna saobraćajnica koja je u prethodnih godina stvarala veliku saobraćajnu gužvu i pravila nimalo lagodnu situaciju za vozače. Danas imamo jedan od najlepših ulaznih, odnosno izlaznih pravaca u grad Novi Sad iz pravca opštine Temerin i zaista sa ponosom dočekujemo sve one koje ulaze u grad ili sa najlepšim željama ispraćamo sve one koje izlaze, odlaze iz našeg grada u nadi da će ponovo doći u pravoj slici grada Novog Sada. Radovi su, kako se navodi, obuhvatali izgradnju druge kolovozne trake sa dve saobraćajne trake u dužini od oko 530 metara, širine 7 metara, koji je od postojećeg kolovoza razdvojena razdelnom trakom širine 4 metra. Novina na ovom delu puta je i kružni tok koji u mnogome povećava bezbednost saobraćaja na ovom izlazu iz grada, kažu nadležni.